Kako se gibaju planeti u Sunčevu sustavu? U Sunčevu sustavu 8 planeta kruži oko Sunca. Oni su redom Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran i Neptun. Svi oni kruže oko Sunca vrlo blizu jedne zamišljene ravnine koju zovemo ekliptika. Zamislite, što je planet udaljeniji od Sunca, to mu više vremena treba da jednom obiđe Sunce. Tako Merkur najbrže zaokruži oko Sunca za samo 88 dana, a Neptunu, najudaljenijemu planetu, treba 59.800 dana da jedanput obiđe Sunce. To znači i da Merkur mnogo brže obiđe oko Sunca nego Neptun, i to gotovo 9 puta brže. Baš je prava jurilica taj naš Merkur. A Neptun, on je spor kao kornjača. Znate li koliko Zemlji treba da jedanput obiđe oko Sunca? Pa 1 godina, 365 dana. Tako se i mjeri godina, jer godina je vrijeme potrebno planetu da jedanput zaokruži oko Sunca. Godina na Merkuru traje 88 zemaljskih dana, a na Neptunu punih 59.800 zemaljskih dana, odnosno 164 zemaljske godine. Planeti se oko Sunca ne gibaju po savršenim, nego izduljenim kružnicama jajolikog oblika koje zovemo elipsama. Sunce nije u središtu tih elipsi, već je malo pomaknuto. Nalazi se u točki koju zovemo žarište ili fokus. A planeti se po tim elipsama nekad gibaju brže, nekad sporije. Kad su dalje od Sunca gibaju se sporije, a kad su bliže Suncu gibaju se brže. Kad su najdalji od Sunca kažemo da su u afelu i tada su najsporiji. Kad su najbliže Suncu kažemo da su u perihelu i tada su najbrži. A kako to sve znamo? Gibanja planeta istraživači su pomno zapisivali i mjerili od davnina, ali tek je znanstvenik koji se zvao Johannes Kepler uspio dokučiti da se planeti zapravo gibaju po elipsama, tako da je Sunce u jednome od žarišta, na tome putu nekada brže, a nekada sporije. A znanstvenik imena Newton prvi je koji je opisao zakone prirode, gravitaciju i zakone gibanja, koji su nam omogućili da dokučimo i zašto se planeti gibaju tako kako se gibaju. A znate li zašto se planeti nekad gibaju brže, a nekad sporije oko Sunca? E pa to vam je iz istog razloga zbog kojeg se klizačica kad radi piruetu brže vrti kada skupi ruke uz tijelo nego kada ih raširi. Kad su joj ruke skupljene i kada se ona vrti brzo, to je kao planet kada je bliže Suncu. A kad su klizačici ruke raširene i vrti se sporo, to je kao kada je planet daleko od Sunca. I za kraj, zapamtite da se planeti gibaju po elipsama, koje su sve vrlo blizu jednoj zamišljenoj ravnini koju nazivamo ravninom ekliptike. Sunce se nalazi u jednome žarištu tih elipsi, a planeti na svojoj putanji ponekad putuju sporije, a ponekad brže.